Dolazi se svaki dan 5 puta u neku džamiju, to ne jedan insan, nego insani, pa dolaze ova djeca, pa uče u mektebu, pa sve jedna po jedna stvar i ibadet koji se tu obavlja i da onaj ko je sebe v tome ima nagradu od toga. A ne zna mu se ni za kosti više. Ne zna mu se za trag. Nijednom od naših vakih, pa evo u Kozarcu, sve jedna džamija, nijedna nije iz ovog modernijeg doba, sve jedna iz osmanskog vakta. Pa možete zamisliti da sada i neko nakon 200, 300, pa kazao sam i 500 godina, ima nagradu što je to nešto uradio. I vi ste u toj prilici, u toj mogućnosti. I zato su lijepe i predivne riječi Muaz Efendije, čestitog imama, kada vam kaže da je ovo prilika koja se ne pruža svakome. Vama se pruža, udovoljite joj, braćo i sestre. Pružite joj ruku, jer ovo će biti nešto vrijednije od bilo čega na dunjaluku kada stanete pred Allaha dželešanu. Ja volim da podsjetim i sebe i ono sa kojima govorim i kojima se obraćam. Mi vjerujemo u sudnji dan. Mi vjerujemo da ćemo stati pred našeg Gospodara i vidjeti pred sobom i oko sebe i svoja dobra i svoja loša djela. Koliko će nam tada biti teško što vidimo ono ružno što smo učinili, ali braćo i sestre, neka vam naum padne koliko će vam biti drago ono što ste od dobra učinili. Biće vam draže ono što ste učinili za ovu džamiju, za ovaj centar i za ono što uradite između ostalih vaših dobrih dijela, nego sve drugo što ste uradili. Ja znam, svi smo materijalna bića, svi smo ljudi sa određenim potrebama i svako od nas voli svoju kuću, svoju porodicu i sve ono ostalo što treba da ima, jel? Ali sve to biva i prolazi. Allah dželešanu nas duži da se i o tome brinemo, ali kad pred Allaha dželešanu stanemo, često će to biti svjedok protiv nas. Kako Allah dželešanu kaže, svjedočit će dijete protiv roditelja, roditelj protiv djeteta, a da ne govorimo dalje. Biće protivnici jedni drugima. Možete zamisliti da vaša majka bude vaš protivnik. Ona koja je bila spremna da noći ne spava, ona koja je bila spremna da od svoga života u biti, od svakakvog vida rahatluka odvaja, da vas podigne i da cijeli život vas suzom prati, da cijeli život nad vama pogleda i da ta vaša majka na sudnjem danu bude spremna za sve što ste uradili od lošega da vas tuži Allahu dželešanu. A hoće. Moja i vaša majka, koju ja, alhamdulillah, najviše volim, ona će stati pred Allaha dželešanu i reći, Gospodar, on je to i to uradio. Ovo vam ne govorim, ne do dragi Allah, da nešto osjećate loše prema ljudima, nego volite svoje majke, učite ih primjerom. Znajte da ukoliko vi svojoj djeci pokažete kako vi volite vaše matere, volit će oni vas. Koliko pokažete kako vi volite vaše očeve, volit će i oni isti način vas. Vratit će vam, i baš je to i pouka ovoga što nam je vaš predsjednik kazivao. Ali gledajući na sve to, ja sam želio drugo da kažem. Najvrijednije je ono što spram Allaha dželešanu uradimo i u to smo najsigurniji. A jedna od najboljih stvari koju ja i vi možemo da uradimo na dunjaluku jeste ovako. U ime toga, ne znam, nisam pogledao u sat kad sam pošao govoriti. Pogledam sad, ali ne znam kad sam počeo, da mi bez veze to, jel? Vi recite ako je dosta. Želim da vam, evo, u skladu sa onim što je predsjednik govorio, ja ovako kažem jednu predaju koja govori o jednom pejgamberu Zulkarneinu, poslaniku, prema predajama određenim kuranskim ajetima, poslaniku, za kojeg se spominje da između ostalog izgradio zid između dva naroda, Jeđuđ i Međuđ. Za ovog poslanika se spominje da je bio kralj, da je bio vladar. Allah ga dželešanu počastio poslanstvom
I ovaj poslanik je jedne prilike kada mu je Džebrail, melek, dakle koji donosi objavu od Allaha Đelešanhu, pitao Džibrila kako meleki na nebesima su u zahvalnosti Allahu Đelešanhu, šta oni to rade i čine. A onda Džibril alejhi salatu veselam kaže: o Allahov poslaniče, otkada je mene Allah stvorio, ja pamtim meleke koji su od tada na kijamu pred Allahom Đelešanu i još sa kijama se nisu pomakli. Dakle, na stajanju onom ko u namazu. Tako mi Allaha ima onih koji su na ruku, otkada je mene Allah stvorio i još se nisu pomakli. Ima onih koji su Allahu pali na seždu, još se sa sežde nisu pomakli. A ni ja sam više ne pamtim otkada me Allah Đelešanu stvorio. A onda Zulkarnein zaplače. Pa kaže: Gospodaru, gdje sam li ja tu? Zašto? Znao je, bio je poslanik, ali zna dunjaluk je dunjaluk i moraš i na seždi i sa sežde. Moraš i na ruku i sa rukua. Moraš i ibadetiti i svašta drugo raditi. Nemaš prilike da cijeli život ti budeš u pokornosti Allahu Đelešanu. I on se pita: Gospodaru, gdje je moje mjesto? Gdje sam to ja? Gdje smo mi to ljudi onda ako tako meleki Allahu Đelešanu su u stalnome ibadetu? I onda on traži od Allaha Đelešanu da mu kaže ima li nešto s čim će on Allahu Đelešanu se približiti kao što su mu se približili meleki stalnim ibadetom. I onda mu Džibril alejhi selam prenosi objavu i kaže da uzvišeni Allah Đelešanu je dao na dunjaluku izvor života, iz kojeg čovjek kada zagrabi i kada drugog napoji, Allah Đelešanu će dati da do sudnjega dana će mu se brojati kao da je na kijamu, da je na ruku i da je na seždi. Pa Zulkarnein kaže: o Džibrile, gdje je taj izvor? A on kaže: taj izvor je na svakom pedlju dunjaluka. Na bilo kojem pedlju dunjaluka što izgradiš da bi ljudi koristili, da bi ljudima od koristi bilo, do sudnjega dana tebi će teći nagrada za to. I kaže se po predaji da je Zulkarnein od tada pošao da obilazi mjesto do mjesta. Šta bi god koji narod rekao da mu treba, on bi gradio. Šta je god koji narod kazao: o Zulkarneine, ovo nam treba, on je to gradio. Da bi njegovo djelo bilo slično djelu meleka, da bi do sudnjeg dana njegova nagrada trajala i da bi mu se brojalo da i on u neprestanom ibadetu. To je upravo, braćo i sestre, u skladu sa ovim što smo kazali. Ovaj vakuf, ova džamija, ovaj projekat je to vrelo života. Ko sa njega od vas zagrabi i ko sa njega bude od onih koji su napojili i ove generacije i buduće do sudnjih dana, ako Bog da, inša Allah, teći će mu sevap i nagrada. Zato znam ja da smo mi uvijek u određenim dilemama i okolnostima i dunjaluk je takav i znamo i ne znamo kako da se snađemo na njemu i nije uvijek ni lako, ali braćo i sestre, naš je Bošnjak uvijek znao štedjeti ako treba od zalogaja, a raditi ono što će mu, ako Bog da, doprinijeti da bude od onih koje će Allah Đelešanu počastiti. Ja sam ove godine imao priliku da zaplačem. Na Bajramu sam pokrenuo jednu akciju kao što je vi sada pokrećete za jedan, ako Bog da, inša Allah, veliki hajirli projekat. I moje je srce skoro stalo kada sam ugledao jednog dobru
lijepog insana, svoga džematliju, koji je bio, vi znate šta su bošnjački, bosanski zemljoradnici, koji nisu nigdje bili, nego radili od danas do sutra, bavili se poljoprivredom, nemaju dana, ni penzionog, ni osiguranja, ni bilo čega. I taj čovjek ima 84 godine. Znam da nikakvo primanje nema, da nema ništa, nego ima kravu, on i ta stara žena malo pomuzu tu kravu, prodaju mlijeko, ima nešto zemlje, obradi i tako dalje. I kada za taj hajirli projekat koji je ovako, taj čovjek, kome bi neko možda od nas uzeo i dao 10-20 maraka da ga pomogne, ustaje i kaže ja dajem za to 2000 maraka. To je Bošnjak. To je i Bošnjakinja. Zato budite čestiti i odgovorni i budite onakvi sa kakvima će Allah dželešanu se, ako Bog da inša Allah htjela, ponositi, sa kakvima će zadovoljan biti. A Allah doista voli ova djela. Zato ja večeras prije svega molim Allaha dželešanu da ova selam džamija, ako Bog da inša Allah htjela, bude jedan hajirli projekat koji ćete vi uz Allahovo dželešanu zadovoljstvo sa iskrenim nijetom privesti kraju i koja će, ako Bog da, do sudnjega dana biti u ulozi mjesta na kome će se Allahu dželešanu činiti sežda i kome će se Allahu dželešanu ljudi približavati. Da Allah dželešanu vama ukabuli što ste i do sada uradili i da vam lakša, ako Bog da inša Allah htjela, da ostatak posla privedete kraju. Da uzvišeni Allah dželešanu, ako Bog da nama, da mi čuvamo, gradimo i radimo širom dunjaluka ono s čim je Allah dželešanu zadovoljan. U tom pogledu neka vas Allah nagradi, neka vam Allah dželešanu mnogostruko nadoknadi, a ako Bog da inša Allah htjela, nadoknadit će vam i na ovom i na budućem svijetu za hajrate u pogledu ovog kojega, ako Bog da inša Allah htjela, ovdje čini. Amin. Ja ću morati oduzeti još, završio sam ovaj svoj oficijalni dio. Želim ovdje da, koristeći ovu priliku, a uz dozvolu rukovodioca ovog džemata, prenesem vam jednu, prije svega da vam prenesem selam. Nisam zaboravio, nemojte misliti na početku, nego sam ih ostavio evo za kraja. Općenito iz naše šeher Bosne, onog što nas čini onim što jesmo, a posebice selame iz našeg čestitog i ponosnog Kozarca, ja to ovdje želim da sa punim ustima kažem, a vi nadam se da mi ne zamjerite. Želim da vam prenesem selam od Skupštine Medžlisa Islamske zajednice Kozarac, koja je zasjedala u proteklu nedjelju, dakle prije 6-7 dana. Na Skupštini Medžlisa je usvojen pravilnik o dodjeli priznanja plaketa humanosti, koja se dodjeljuje samo najzaslužnijim pojedincima i organizacijama koji su pomogli humanitarni rad Medžlisa. Nisam rekao, to sam zaboravio, nisam znao, oni ovu saborsku moju biografiju pročitaše, ne bi poslao da sam znao da će ovo sve čitati. Ovo je Sabor pisao, pa su sve pročitali, ne volim ja da sve ovako govore o meni. Ali taj fond, jedan solidarnosti, odnosno jedan humanitarni fond putem kojeg mi radimo, je nešto s čim pomažemo one koje su u potrebi. I upravo u ime tog fonda Skupština Medžlisa je jednoglasno usvojila pravilnik i donijela odluku da u protekloj 2014. godini plaketu humanosti dodijeli vama i udruženju Kozarčana Čikago. Ja sam imao priliku, hvala Allahu dželešanu, uručiti priznanje ovom udruženju, a ovo okupljanje i ovo mjesto je posebna prilika da vam uručim ovo priznanje. A zašto vam uručujem? Vi ovdje među sobom imate, hvala Bogu, moje čestite Kozarčane. Među njima imate one koji su vas potakli upravo da pomognete ovaj fond u jednoj veoma hajirli akciji.
o kojoj ja ne mogu govoriti ovdje nadugo i naširoko, ali koja je nama bitna kao cijeloj Bosni i Hercegovini, kao našem narodu kojem pokušavaju putem laži, putem neistina da kažu da smo dušmani, da smo mi koji smo klali i ubijali. I nažalost, evo vašeg Sanela, evo njegove majke Fikrete, ovdje među vama vi znate da ste u protekloj godini preko 20.000 maraka sakupili za pomoć u odbrani od dvojice naših džematlija, Fikretinog brata i još jednog našeg džematlije, Alukić Semira, koji su optuženi, možete zamisliti, u Kozarcu, u kome su srbočetnici 1992. godine, samo te godine ubili 1232 mojih časnih, lijepih Kozarčana i Kozaršanki. Ubili su svakog 14. Kozaršanina. Za taj zločin se sudi Bošnjacima, a Srbi su to činili. Želi se kazati ne, oni su ubijali nas, a mi nismo ubijali njih. Vi ste pomogli tu našu akciju. Taj naš doprinos da se oni brane i da se odbrane, još se nažalost nisu odbranili. I zato je ova plaketa pripala vama, jer ste vi ti koji ste prikupili ta sredstva u protekloj godini i dostavili nama, a mi smo ih proslijedili, dakle, u odbranu ovih naših džematlija. Da se ne samo brane oni, zapamtite to, da se brani čast Bošnjaka i u Kozarcu i u cijeloj Bosni i Hercegovini, jer mi nismo ubice. Bošnjaci nisu ubijali nego na liniji, onako kako je propisano svim dunjalučkim zakonima. Zato ja ovdje večeras, prenoseći vama selame, prenoseći vam ovu odluku Skupštine Medžlisa Islamske zajednice Kozarac, želim da vašem ovdje i predsjedniku i vašem imamu, predsjedniku ću uručiti zahvalnicu, odnosno tu plaketu, na kojoj je objelodanjeno, dakle, ono što je učinjeno i što će biti, ako Bog da, dokazom onoga što ste vi učinili. Ovako sa jednim, ne mogu dugo kao u Čikagu, sa jednim malo dužim ekspozeom o okviru koji je sačuvan 1500 godina u jednoj vakufnami iz Kozarca, a koji smo upotrijebili za podlogu. Vaš predsjednik će dobiti, ako Bog da, u ime vas sviju, za vas sviju ovu plaketu Medžlisa Islamske zajednice Kozarac, plaketu humanosti, a doktora Muaz Efendiju kao alima, njega pozivam da preuzme ovaj drugi dio hedije koju smo planirali da uručimo tim povodom, a to je monografija Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Što sam ih Čikagu istakao, Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini ste i vi. Nađite u toj knjizi sve jedan džemat u Bosni i Hercegovini i u sve jednom gradu, mjestu, državi na Dunjaluku. Ti ćeš meni to. Evo, samo je Efendija, svako dobro. Ja ću se samo, evo, još jedan put zahvaliti, dakle, svima vama, vašem džematu, opet na ovom mom dolasku, na ovoj prilici. Eto, Allah je Đelešanu to dao doista da se jedno sa drugim poklopi. Ja nisam znao ni da ću doći, nisam imao vremena, ali eto, našao sam 4 dana da iskočim. Želim, dakle, da vam se zahvalim na svemu što ste činili, općenito za Bosnu i za moj Kozarac, između ostalog, ali za ono što činite ovdje. Poduprite ovo, ako Bog da, inšallah, htjela vaše hajirli djelo, i neka vas Allah Đelešanu u tome pomogne i neka vam Allah Đelešanu vrati u zadovoljstvu sa vašom djecom, sa vašom unučadi, sa vašom praunučadi, da budete presretni jedni sa drugima, upravo zbog toga što je Allah Đelešanu zadovoljan s vama, zbog onoga što radite. Neka vam Allah Đelešanu svoju milost udjeli i da ova džamija selam, širi upravo selam među vama i da, ako Bog da, inšallah teala, sa mirom i zadovoljstvom je posjećujete i budete, ako Bog da, inšallah teala, njene džematije. Da vas Allah Đelešanu nagradi i poživi. Selam alejkum.